Od januara 2019. godine u primjeni je zakon koji reguliše pojednostavljeno radno angažovanje sezonskih radnika u poljoprivredi. Poreska uprava je izradila softver koji se na jednostavan i lak način vrši prijava i odjava sezonskih radnika u poljoprivredi. Šta ovaj zakon donosi? Prvenstveno za radnike uplaćuju se doprinosi za penzijsko i invalidsko osiguranje i za zdravstveno osiguranje za slučaj povrede na radu. Do sada to oni nisu ostvarili ta prava u prethodnom periodu, tako da su na ovaj način radnici sad zaštićeni od primjene ovog zakona. Od januara 2019. godine preko 2300 radnika je prijavljeno u ovaj sistem i preko 38.000 evidencijnih prijava je podneto za te radnike. Sistem je jednostavan, lak za korišćenje, ne očekujemo neke probleme u radu kao što mi nije bilo u prethodnom periodu. Ovaj zakon je izričito propisao da se prijava i odjava vrši elektronskim putem preko portala, tako da je sistem vrlo jednostavan i lak za upotrebu, ne podnose se nikakvi obrasci u papirnom obliku, znači ne postoji više prijava na osiguranje koja se podnosi od strane poslodavaca, nadležnim fondovima ili centralnom registru za obavezno socijalno osiguranje, već se sve isključivo vrši putem portala sezonskiradnici.gov.rs. Tako da smatramo da su i poslodavci na ovaj način zaštićeni, jednostavno je efikasno za upotrebu, za korišćenje, prema tome ne očekujemo neke probleme u radu.